Venski sustav ljudskog organizma složena je i precizno usklađena mreža dubokih i površinskih vena i arterija kojima upravlja srce, najvažniji vitalni organ cijelog sustava. Vene i arterije prenose krv neophodnu za život i funkcije svih organa i tkiva. Količina krvi u venskom sustavu ovisi o radu srca, ali i o stanju krvnih žila. Glavna funkcija vena je dopremanje krvi, koja više ne sadrži kisik, u srce i pluća. U usporedbi s arterijama vene imaju veći promjer, ali njihove stijenke nešto su slabije od stijenki arterija. Vene dijelimo na dubinske i površinske, a upravo su površinske vene nogu podložne oboljenju poznatom pod nazivom proširene ili varikozne vene. Oboljenje se očituje izbočinama vena na potkoljenicama, a popraćeno je neugodnim osjećajem težine, bolnim grčevima, svrbežom te promjenom pigmentacije kože. Proizvode potražite u Bauer Fine trgovinama.